počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Beogradu sa inženjerom računarstva i suosnivačem kompanije Apple Steveom Wozniakom. Vučić je najavio na zajedničkoj konferenciji za novinare da će Wozniak i njegova supruga dobiti srpski pasoš. Wozniak je izjavio da želi da promoviše Srbiju i njene interese do kraja svog života. Predsednik Vučić je najavio da je sa Wozniakom razgovarao i o tome kako da se unapredi obrazovanje u Srbiji. Osumnjičeni za ubistvo 14-godišnje devojčice u Skoplju i 74-godišnjeg muškarca u okolini Velesa uhapšen je u Turskoj, potvrdio je makedonski ministar unutrašnjih poslova Oliver Spasovski. Poručio je da očekuje da će on brzo biti izručen Severnoj Makedoniji. Makedonski ministar se zahvalio policijama Turske, Srbije i Bugarske, koji su dali podatke o kretanju LP, kao i Hrvatskoj, koja je samostalno proverila da li je on u toj zemlji, jer za njim postoji poternica u Hrvatskoj. Spasovski je naveo da su protiv 5 osoba podnete krivične prijave zbog dvostrukog ubistva. Štampanje glasačkih listića za izbore za narodne poslanike raspisane za 17. decembar počelo je danas u štampariji službenog glasnika. Predsednik Republičke izborne komisije Vladimir Dimitrijević rekao je tim povodom da će u štampariji službenog glasnika biti štampano 6.500.165 glasačkih listića, koliko je i odlukom RIK-a utvrđen broj birača za predstojeće izbore. U Vojki je sinoć predstavljena Bela knjiga odbrane Republike Srbije rezervnim vojnim starešinama i sugrađanima. O jednom od najvažnijih strateških dokumenata pričao je general major u penziji Milorad Stupar, nekadašnji načelnik uprave Pešadije i prvi komandant 72. brigade za specijalne operacije. Bela knjiga je dokaz novog pristupa rada u Ministarstvu odbrane od kada je na čelu Miloš Vučević, koji je svojim zalaganjem prouzrokovao da se ovaj jako važan dokument oformi, rekao je general. Prisutne je pozdravio i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, istakavši uspešnost ne samo ovog, nego svih ministarstava sa čijim razvićem se vremenom unapređivala i opština Stara Pazova, koja je danas jedna od najrazvijenijih. Predstavljanju knjige je prisustvovao i predsednik Novopazovačke organizacije rezervnih vojnih starešina Zdenko Gašić. Prelazimo na zdravstvo. Na listi lekova Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje našli su se novi inovativni lekovi, čak 22 terapije, među kojima i 16 najsavremenijih lekova za lečenje velikog broja onkoloških oboljenja. Direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Škodrić kaže za RTS da je to jako važna vest jer inovativni lekovi omogućavaju drastično bolji kvalitet života i značajno produžavaju život. Naglašava da je važno da postoji kontinuitet i navodi da je pre 10 godina samo 21 inovativni lek bio na listi, dok su sada 22 stavljena samo u jednoj godini. Ministarka zdravlja Danica Grujičić izjavila je danas da će, zahvaljujući novoj platformi za jedinstvenu listu, zakazivanje za magnetnu rezonancu lekar specijalista moći da zakaže na samom pregledu, bez obzira da li ona predviđa snimak glave ili kičme, dijela kičme, trbuha, karlice, nekog zgloba. Ona je istakla da će se tu razlikovati oni koji moraju hitno i po prvi put da naprave magnetni snimak, kao i oni koji zbog neke bolesti moraju redovno da se prate na 3-6 meseci, godinu dana, 3-5 godina i slično. Nakon toga objasnila je ti pacijenti će biti raspoređeni, pa tako će pacijenti da se pregledaju u zdravstvenom centru u kome ima slobodnih termina.
Zemljište kao jedan od najvažnijih neobnovljivih prirodnih resursa ima direktan uticaj na ruralni i ekonomski razvoj i očuvanje prirodnih ekosistema, ali uticaj klimatskih promjena i ljudskih aktivnosti dovode do degradacije i zagađenja zemljišta koje dalje utiče na useve, zdravlje ljudi i životne sredine. Poručeno je sa regionalnog dijaloga koji je održan povodom Svetskog dana zemljišta pod sloganom Zemljište i voda, izvor života. Uprava za poljoprivredno zemljište uspostavlja informacioni sistem o poljoprivrednom zemljištu u cilju njegove zaštite, a u Sremu je kvalitet zemljišta još uvek dobar, ali je u zadnjih 50 godina ono izgubilo oko 50% od svoje prirodne plodnosti, kažu u poljoprivrednoj stručnoj službi Sremska Mitrovica. Humus je nekad bio zastupljen u procentu i do 5%, a sada je 2-3%, ali postoje delovi u Staropazovačkom ataru gde humusa ima i do 4%. Rekla je Jelena Popović, rukovodilac laboratorije i kvaliteta. Intenzivna obrada zemljišta utiče na njegovu degradaciju i zato je važno redovno proveravati njegov kvalitet, shodno tome preduzimati dalje mere prihrane i zaštite useva, savjetuje Marko Đuričić, rukovodilac biljne proizvodnje u poljoprivrednoj i stručnoj službi Sremska Mitrovica. Unositi što više organskih đubriva i ne paliti, već zaoravati žetvene ostatke, a mineralna đubriva primjenjivati prema preporuci stručnjaka. Kako EPS najavljuje, sutra će bez struje biti dva naselja u opštini Stara Pazova. U periodu od 9 do 11 struje neće biti u Golubincima i to u sljedećim ulicama. Šimanovačka, Pazovačka od brojeva 2 i 4 do kraja ulice, Vojačka, Zemunska, Novosadska, Omladinska, Radnička, Begejska, Đurđevska od brojeva 108 i 119 do kraja. U periodu od 13 do 14.30 isključenje struje u Staroj Pazovi, a bez struje će biti stambena zgrada u Svetosavskoj ulici, brojevi 13 i 15, zgrada opštine Stara Pazova, poslovni i tržni centar u Svetosavskoj ulici, broj 9, Mlimpek, pizzerija Zmaj Jovina ulica od brojeva 2 i 3 do broja 8 i Svetosavska ulica od broja 22 do broja 34. Sutra vreme oblačno, mestimično s kišom, susnežicom i snegom. Na planinama manje povećanje, a u nižim predelima južnije od Save i Dunava ponegde kratkotrajno formiranje manjeg snežnog pokrivača. Najniža temperatura od minus 1 do 3, a najviše od 3 do 6 stepeni. Toliko u vestima, hvala na pažnji i prijatno večer.